Poštovani gledaoci, pratite vesti iz Bele Palanke za četvrtak, 12. januar. Opština Bela Palanka raspisala je javni konkurs za sufinansiranje mera energetske sanacije porodičnih kuća, stanova i stambenih zgrada koje se odnose na unapređenje termičkog omotača, termotehničkih instalacija i ugradnje solarnih kolektora za centralnu pripremu potrošne tople vode na teritoriji opštine Bela Palanka za 2022. godinu. Predmet sufinansiranja obuhvata zamenu spoljnih prozora i vrata i drugih transparentnih elemenata termičkog omotača za porodične kuće i stanove. Udeo sredstava podsticaja iznosi maksimalno 50% od vrednosti ukupne investicije sa PDV-om po pojedinačnoj prijavi, a maksimalno 140.000 dinara. Sufinansiraće se i zamena spoljnih prozora i vrata i drugih transparentnih elemenata termičkog omotača za stambene zgrade. Udeo sredstava podsticaja iznosi 50% od vrednosti ukupne investicije sa PDV-om po pojedinačnoj prijavi, a maksimalno 100.000 dinara sa PDV-om pomnoženo sa brojem stanova u prijavljenoj stambenoj zgradi. Finansira se i nabavka i instalacija kotlova na prirodni gas, grejača prostora ili zamena grejača prostora za porodične kuće i stanove, a udeo sredstava je takođe 50% od vrednosti ukupne investicije, a maksimalno 85.000 dinara sa PDV-om. Konkursom je obuhvaćeno i finansiranje nabavke i instalacije kotlova na biomasu, a maksimalan iznos sredstava je 110.000 dinara. Za stambene zgrade maksimalan iznos novčanih sredstava za nabavku i instalaciju kotlova na prirodni gas je 40.000 dinara, dok je za nabavku kotlova na biomasu maksimalan iznos 50.000 dinara. Maksimalan iznos za zamenu postojeće ili ugradnju nove cevne mreže, radijatora i pratećeg pribora za porodične kuće i stanove 120.000 dinara, dok za stambene zgrade ova sredstva iznose 100.000 dinara. Za nabavku i ugradnju toplotnih pumpi za porodične kuće maksimalan iznos sredstava je 250.000 dinara, dok je za nabavku i ugradnju solarnih kolektora u instalaciju za centralnu pripremu potrošne tople vode za grejanje za porodične kuće 140.000 dinara. Moguće je konkurisati za jednu od mera energetske efikasnosti. Ukupno planirana sredstva koje opština zajedno sa sredstvima Uprave za podsticanje i unapređenje energetske efikasnosti dodeljuje putem ovog konkursa je 6 miliona dinara. Konkurs je otvoren do 26. januara, a popunjeni, potpisani i odštampani prijavni obrazac u tri primerka i prateća dokumentacija dostavljaju se u zatvorenoj koverti sa naznakom prijava za javni konkurs za sufinansiranje mera energetske sanacije porodičnih kuća, stanova i stambenih zgrada koje se odnose na unapređenje termičkog omotača, termotehničkih instalacija i ugradnje solarnih kolektora za centralnu pripremu potrošne tople vode, ne otvarati sa punom adresom pošiljaoca na poleđini koverte. Prijava se predaje lično na pisarnici opštinske uprave opštine Bela Palanka ili preporučeno poštom na adresu opština Bela Palanka, Komisija za realizaciju i nadzor nad izvršavanje mera energetske sanacije stambenih objekata, Karađorđeva ulica broj 28, 18310 Bela Palanka. Za sve dodatne informacije i obaveštenje u vezi javnog konkursa možete se obratiti na kontakt telefone 018-855-023 i 069-40-88-500 ili koristiti elektronsku adresu e-mail marijamiticc@gmail.com. Prema posljednjim informacijama iz Belopalanačkog doma zdravlja, u protekla 24 časa u COVID ambulanti pregledano je 30 pacijenata. 25 je testirano, a virus je potvrđen kod 2 pacijenta. Epidemijska situacija je povoljna, a u opštoj bolnici Pirot nema hospitalizovanih pacijenata od COVID-19. Policijska uprava u Pirotu obaveštava građane da su se u sredu 11. januara na teritoriji policijske uprave Pirot dogodile tri saobraćajne nezgode. U jednoj saobraćajnoj nezgodi su učestvovali NN putničko vozilo sa NN vozačem i bicikl, gde je vozač bicikla zadobio teške telesne povrede. U dve saobraćajne nezgode je pričinjena samo manja materijalna šteta, a s obzirom da su vozači i vozila ispunjavali opšte uslove za učestvovanje u saobraćaju, učesnici nisu zahtevali vršenje
praćenje uviđaja. Svi putevi na teritoriji policijske uprave Pirot su prohodni, osim deonice državnog puta drugog A reda Pirot-Knjaževac od skretanja za selo Sopot do Sopotske petlje, koja je zatvorena zbog radova na uklanjanju preostalih vagona cisterni. Alternativni putni pravac je državni put drugog A reda od Pirota ka Nišu. Saobraćaj se odvija nesmetano. Imajući u vidu vremenske uslove, mokar kolovoz, a u višim planinskim predelima i sneg, apeluje se na građane da prilagode brzinu kretanja i povećaju opreznost, a ukoliko je kolovoz prekriven snegom, obavezna je upotreba zimske opreme. Na svim putnim pravcima vidljivost je dobra. U četvrtak 19. januara na kompleksu Parka Vrelo u Beloj Palanci biće organizovano plivanje za časni krst. Plivanje na praznik Bogojavljenje organizuju Ustanova za sport, Sportski centar Banjica, Turistička organizacija Bele Palanke uz podršku Crkve Vaznesenja Gospodnjeg i opštine Bela Palanka. Prijavljivanje za časni krst je počelo, a vrši se u prostorijama Turističke organizacije Bele Palanke. Sve potrebne informacije zainteresovani mogu dobiti na broj telefona Turističke organizacije 018 853 080. Bogojavljenje je jedan od 12 velikih gospodnjih praznika, dan kada je Sveti Jovan krstio Gospoda Isusa Hrista na reci Jordan. Iako smo Novu godinu dočekali pre 12 dana, dobar deo Srbije će sutra 13. januara još jednom proslaviti ulazak u 2023. godinu. Srpska Nova godina se slavi 13. na 14. januar po Gregorijanskom kalendaru. Pored svečane trpeze i ukusne hrane, važno je da pravoslavnu Novu godinu dočekate u društvu najbližih, a običaj koji se najviše poštuje jeste odlazak u crkvu i molitva za srećnu i berićetnu godinu, kao i za zdravlje, ljubav i slogu najbližih. Prema običaju, badnjak se čuva do Srpske Nove godine kada se prave krstići i stavljaju na voće, odnosno rodno drvo, kako bi godina bila rodna. Također se veruje da će, ako na sam dan praznika pada sneg, naredna godina biti rodna. I za kraj ovih vesti, vremenska prognoza sutra umereno do potpuno oblačno vreme, kiša se očekuje samo na severu zemlje, duvaće slab do umeren vetar južnih pravaca, minimalna temperatura u intervalu od minus 1 do 3 stepena, a najviša dnevna od 4 do 10 stepeni. Pratili ste vesti iz Bele Palanke, hvala na pažnji i prijatan ostatak dana.